Ruska vojska koristi moćne sisteme za elektronsko ratovanje koji sprečavaju oružane snage Ukrajine da izvode vojne operacije, rekao je bivši savjetnik Pentagona pukovnik Douglas McGregor na svom YouTube kanalu. Kada Rusi pomeraju svoje sisteme protivvazdušne odbrane, oni također pomeraju i instalacije za elektronsko ratovanje, koje imaju ogromne mogućnosti. One imaju ogroman uticaj na sposobnost ukrajinske vojske da se bori, rekao je oficir. Ranije je vojni ekspert Frank Stefan Gadi rekao da je ruska vojska prigušila ukrajinski HIMARS moćnim instalacijama za elektronsko ratovanje. Prema njegovom mišljenju, mogućnost američkih višecevnih raketnih sistema u Ukrajini su privedene kraju. Isto što se desilo i sa visokopreciznim attachment sistemima dugog dometa, pošto oni rade na istom principu kao i HIMARS, rekao je analitičar.